Obaveza države, a samim tim i svih lokalnih samouprava, je da u postupku bude legalizovan što veći broj objekata, rečeno je na skupu u Vranju posvećenom ovoj temi. Sa predstavnicima gradskih i opštinskih uprava sa područja Juga Srbije razgovarala je Aleksandra Damjanović, državna sekretarka u Ministarstvu građevine, saobraćaja i infrastrukture. Nova zapošljavanja moguće su na poslovima građevinskih inspektora, rekla je između ostalog Damjanovićeva. Vlada će pružiti svu tehničku pomoć i tamo gde je neophodno angažovati nove izvršioce za poslove ozakonjenja objekata. Porastao je pritisak ilegalnih migranata iz pravca Bugarske, a iz Makedonije je poslednjih dana ilegalno u Srbiju pokušalo da uđe oko 4.500 ljudi, izjavio je portparol Ministarstva odbrane kapetan korvete Jovan Krivokapić. On dodaje da su zajedničke snage vojske i policije dobile zadatak da spreče svaki ilegalni ulazak i da se bore protiv krijumčarenja ljudima. Dimitrovgrad, Negotin i Miratovačko polje mesta su na kojima migranti najčešće pokušavaju da uđu u Srbiju iz Bugarske i Makedonije. Od sredine jula zajedničke snage vojske i policije otkrile su 50 krijumčara koji su pokušali da ilegalno prevezu više od 750 ljudi. Uprava saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova u sredu 21. septembra sprovešće akciju pojačane kontrole saobraćaja. Međunarodna organizacija koja okuplja saobraćajne policije 31 evropske države, TISPOL, pokrenula je projekat pod nazivom EDVARD, Evropski dan bez poginulih u saobraćajnim nezgodama, koji traje od 16. do 22. septembra. MUP Srbije podržava navedeni projekat. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra u sredu 21. septembra će bez napajanja električnom energijom ostati kompletno područje Krive Feje Besne Kobile u periodu od 8 do 11 časova, a u četvrtak 22. septembra će bez napajanja električnom energijom ostati kompletno područje opštine Trgovište u periodu od 9 do 16 časova. Vreme danas pretežno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar, uveče u slabljenju. U Vranju osetno zahlađenje, maksimalna temperatura 15 stepeni Celzijusovih.